Razmatrali smo dosadašnje aktivnosti, nažalost zbog vremena koje nas ne služi ovog mjeseca, u planu je da čim se vrijeme popravi, nadamo se sljedeće nedjelje, da počnemo sa realizacijom aktivnosti mjesne zajednice. Prva od tih realizacija, odnosno aktivnosti, jeste da rekonstruišemo parkovske klupe u Slovačkom parku, zatim da postavimo nove klupe na zahtjev nekih naših sugrađana. Postavit ćemo dve klupe na šetalištu pored Šidine, postavit ćemo u nekim stambenim, ispred stambenih objekata. Također, radit ćemo na tome da u narednom periodu rekonstruišemo parkovske klupe i u malom parkiću između koca, odnosno biblioteke, i u parku 7. jula. To je neki cilj, a u narednom periodu, znači tamo malo posle maja mjeseca, cilj nam je da krenemo u realizaciju naše druge aktivnosti, to je izgradnja pešačkih staza.